Hai Garinčo! Hai Garinčo! Hai Brazil, Garinčina, hai! Posušje, bravo, još jedna nepravda! Bravo, bravo! Oba dobra! Oba dobra! Oba dobra! Oba dobra! Hai Gari! Da to ima, mora da čeka, to nije da on onaj primio na tri. Hai Gari! Da, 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 Garinč je Crni. Lijev je Garinč. A Crni? Lijev je Garinč. Garinč! Garinč je lijev. Crni! O Garinčo! O Garinčo! O Garinčo! Oba dobra, oba dobra. A dobra, oba bogami. Oba dobra, momci. Oba dobra. Nemojte vamo, nemojte vamo. Oba dobra. Ajmo ovo nagradi, bravo, što svi čekamo da vidimo na koridama. O Gari. O Gari, aj. O Gari. Garinča pati. A, jesu. A Crni? Crni od onaj... Policija ovi. Lukić, Sultić, Mostić. Ja, Lukić, ja. A, potakljava. Izborit će ga. Garinča, Patrića i Crni od Lukić, Sultić, Mostić. Finale. Dobra Korida, danas u Posušju, fenomenalno. Ustavi sebe. Ovo mi ga dobro obola. Ovo je mori, ovo je imao gore, ovo je imao. Ovo je imao ona lakše borbe. Ovo je imao lakše borbe. Ovo je imao lakše borbe. Hai Garinčo! Hai Garinčo! Hai Gari! Braćo, Mila i Rara, sve ovo. Hai Mali! Hai Mali! Hai Mali! Hai Mali! Hai Garinčo! Hai Mali! Hai Mali! Hai Mali! Hai Mali! Finale borbe, razbadanja kod Joze i Robe Peruškovića je Garinča Rajka Pavkovića. Molim vas da ga pozdravimo jednim aplauzom. A ja vam pare, i svi ljudi koji su pomogli organizaciji i zahvaljujem na